Uvaženi gledalci, dobroveče. Pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Za nama je još jedan uzbudljiv sportski vikend, mnogo interesantnih dešavanja. Naravno, kolega Borivoje Petrović se potrudio da za Hroniku pripremi jedan presek svega onoga što je obeležilo vikend za nama, naravno opširnije večeras u novom izdanju emisije Sportsko srce. A između ostalog u Hronici ćemo govoriti i o merama populacione politike. U popodnevnim satima dobijemo vest da je zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović u Palati Srbije potpisao sa ministarkom Slavicom Đukić-Dejanović ugovor o vrednoj donaciji Pirotu u iznosu od 4,5 miliona dinara. Naravno, opširnije tokom emisije govorimo između ostalog i o programu za povećanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća u Srbiji. U jednom interesantnom projektu pod nazivom Organska zona koji je realizovan u Babušnici i Dimitrovgradu, a to znači da je 20 žena iz ove dve opštine pokrenulo organsku proizvodnju, dobile su neophodnu opremu i nastavit će sa radom, što je veoma važno. Naravno, ovo su samo neke od tema o kojima govorimo u narednih 30 minuta. Vesti dana na početku, nakon toga opširni. U planu nadogradnja veznog trakta u centru Pirota. Projekat Organska zona okupio 20 žena u Babušnici i Dimitrovgradu. Na startu prolećnog dela prvenstva prve lige Radnički poražen od jesenjeg prvaka. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. Tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Prelazimo na najavljene teme i ovaj blok najnovih informacija počinjemo vešću da je zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović danas u Palati Srbije potpisao sa ministarkom bez portfelja zaduženom za demografiju i populacionu politiku Slavicom Đukić-Dejanović ugovor o vrednoj donaciji Pirotu u iznosu od 4,5 miliona dinara. Novac je namenjen za kupovinu najmodernijeg 4D ultrazvučnog aparata za potrebe službe dijagnostike Doma zdravlja Pirot. Kao što sam napomenula, vrednost opreme je 4,5 miliona dinara, od toga je 3 miliona 895.000 učešće ministarstva, 605.000 učešće grada. Ministarka Slavica Đukić-Dejanović potpisala je ugovore sa predstavnicima 88 lokalnih samouprava o dodeli bespovratnih sredstava za sufinansiranje mera populacione politike, čiji su projekti prihvaćeni na javnom pozivu za 2020. godinu, a za ove namene vlada Srbije ovoj godini izdvojila je 650 miliona dinara. U narednim minutima više o Svetskom danu civilne zaštite. 1. mart se u svetu obeležava kao Svetski dan civilne zaštite, a pripadnici sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije obeležili su ovaj dan ukazujući pritom na neophodnost postojanja i značaj ove službe u slučaju nesreće i katastrofa, podsjetili na njihove žrtve i podvige. Na teritoriji Srbije za sad je formirano 200 specijalnih jedinica civilne zaštite za zaštitu i spasavanje, kao i 27 komandi tih jedinica. Oko 2.500 pripadnika jedinica civilne zaštite prošlo je obuku, prolaze je u nekom kontinuitetu na godišnjem nivou. Raspoređeni su jedinice kao što su zaštita od požara, spasavanje na vodi i pod vodom, pružanje prve pomoći, radiološko-hemijsko-biološka zaštita, spasavanje iz ruševina i zbrinjavanje. Mi vas podsjećamo da pirotski ronioci i profesori fizičkog vaspitanja, njih 11, su deo specijalizovanih jedinica za spasavanje na vodi i pod vodom, a oni rade pod okriljem sektora za vanredne situacije. U Pirotu postoje i specijalizovane jedinice civilne zaštite od požara i jedinice prve pomoći. Inače, ovaj dan svečano je obeležen i u petak na sednici Okružnog štaba za vanredne situacije. O ovoj temi govorili smo u našim informativnim emisijama. A javno preduzeće Gradska toplana obeležit će 5. mart Svetski dan energetske efikasnosti u saradnji sa gradskom upravom. Organizuju jedan lep događaj, bit će uključene i deca, naime učenici osnovnih škola posjetit će toplanu i na prigodan način, poštujući slogan akcije Sačuvaj energiju za bolju planetu, sa zaposlenima u ovom javnom preduzeću obeležit će
Ovaj dan likovni radovi koji su rađeni na ovu temu bit će upravo 5. marta izloženi u prostorijama Toplane, a rukovodstvo Toplane školama će podeliti edukativne društvene igre na temu energetske efikasnosti. Sve aktivnosti povodom obeležavanja ovog dana organizuju se uz podršku Ministarstva rudarstva i energetike i GIZ-a. A za idejno rešenje i nadogradnju popularnog veznog trakta u centru grada iz gradskog budžeta biće izdvojeno 1,5 miliona dinara. Prema rečima načelnika Odeljenja za urbanizam, građevinarstvo i stambeno-komunalne poslove Zorana Krstića, ova odluka je u skladu sa planom generalne regulacije Centar Pazar. Da čujemo. I tu se predviđa nadgradnja, međutim, hteli smo da ovim konkursnom rešenjem da se odredi žiri vrlo stručan sa 5 članova, gde su sve u tom žiriju članovi diplomirani arhitekte, tako da se sam centar grada apsolutno urbanistički sagleda i da se nađe najadekvatnije, najbolje i sa arhitektonskog aspekta i sa urbanističkog aspekta za nadgradnju veznog trakta u samom centru grada. Inače, finansijski su sredstva obezbedjena, znači, za sprovođenje ovog konkursa, nagrada prvo za drugo, treće mesto, čak i za one nenagrađene, i za članove normalno žirija, i taj iznos, znači, je u budžetu predviđeno od 1.500.000 dinara. A nadamo se, znači, da nakon sprovođenja konkursa dobijemo ovo idejno rešenje koje će biti najadekvatnije za sam centar grada i da mogu tu svi to da vide, da sagledaju i kažem ponovo da, jer je sam centar, dobijemo jedno najadekvatnije urbanističko i arhitektonsko rešenje. Ugovorna okružna privredna komora Pirot u kontinuitetu organizuje radionice i obuke, tako je bilo i danas u prostorijama komore. Realizovana je radionica program za povećanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća u Srbiji, projekat finansira Evropska unija u okviru programa za podsticaj razvoj i inovacija preduzeća na Zapadnom Balkanu preko Evropske banke za obnovu i razvoj. Program za povećanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća u Srbiji održan je za predstavnike preduzeća sa ciljem poboljšanja konkurentske pozicije i trgovinske razmene putem bespovratnih sredstava u regionu i sa zemljama Evropske unije. Ovaj program kombinuje finansijska sredstva, grant podsticaj od 15%, savjetodavnu pomoć. Sredstva su namenjena za ulaganja u osnovna sredstva, nabavku mašina, postrojenja. Takođe, program se plasira, to je kreditna linija se plasira posredstvom dve partnerske banke. U pitanju je Banka Inteza i Unikredit banka. Iznos sredstava za koji mogu da konkurišu predstavnici malih i srednjih preduzeća je do 1.000.000 evra. Program je osmišljan kako bi se ova preduzeća usaglasila sa evropskim standardima koji se odnose na zaštitu životne sredine i zdravlja, sigurnosti na radu i povećanje kvaliteta i sigurnosti proizvoda. Srednje preduzeće treba da ispune evropske kriterijume za klasifikaciju malih i srednjih preduzeća, a kada govorimo o uslovima koje s druge strane treba da ispune, jeste da će kroz korišćenje ove kreditne linije, kroz savjetodavnu pomoć eksperata koja je obezbeđena kroz sam program i na kraju koristit će grant podsticaj za uspešno verifikovane investicije, odnosno kredite. Kompanije stvaraju, tj. Mala i srednja preduzeća stvaraju uslove za veću konkurentnost, bolji izvoz svojih proizvoda i bolje pozicioniranje na samom tržištu. Predsednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot Dragan Kostić istakao je da je ovo još jedna radionica u nizu namenjena malim i srednjim preduzećima koja će im pomoći da obezbede potrebne veštine kako bi bila inovativnija i privukla finansijere povećavajući konkurentnost i produktivnost privatnog sektora u zemlji. Mislim da ćemo čuti ovde svi zainteresovani koji su sve to putevi da se dođe i do grantova, a i do jeftinih kredita. Imamo eminentne eksperte koji će nam to danas predstaviti i mislim da je to ono što komora treba da radi za svoje članice. Program se realizuje preko Evropske banke za obnovu i razvoj. Grant podsticaj i tehnička pomoć se finansiraju sredstvima iz programa za predpristupnu pomoć Evropske unije u Srbiji.
A posle uspešne obuke za organsku proizvodnju povrća, 20 žena iz opština Babušnica i Dimitrovgrad nastaviće da proizvodi zdravu hranu. One su nova znanja i veštine o ovoj proizvodnji stekle kroz projekat pod nazivom Organska zona, koji je uz podršku Evropske unije realizovalo udruženje Lužničke rukotvorine iz Babušnice. Finale ovog događaja bilo je u opštini Dimitrovgrada, mi smo bili na licu mesta. Završna aktivnost projekta Organska zona udruženja Lužničke rukotvorine iz Babušnice organizovana je u Dimitrovgradu. U projekat, čija je realizacija počela pre 8 meseci, bilo je uključeno 20 žena iz Babušnice i Dimitrovgrada koje su uspešno završile obuku za organsku proizvodnju povrća. Među njima su i Marina Pejičić i Jelena Petrović iz Babušnice. Ja sam dobila plastenik i proizvodimo papriku paradajz, povrće, i plasiramo u našoj zadruzi u Babušnici i prerađujemo, i to ide na tržište, to je zdrava organska proizvodnja. Ja radim u konfekciji lica, međutim, da bi proširili malo dodatne delatnosti, uvrstili smo se u udruženju i onda smo dobili plastenik, gajimo papriku i paradajz, tako da nama je super. Ove godine u organsku proizvodnju biće uključena i zadruga Stara Pojata iz Dimitrovgrada. Mi smo dobili te plastenike i oni su nam jako pomogli da uspostavimo neku vezu te organske proizvodnje. Oni se već bave time, tako da nadamo se uspešnoj saradnji sa time i uspehu u organskoj proizvodnji. Pošto nam je prva godina početna, mi smo pioniri, što se kaže u tome, znači papriku i paradajz, to je prva godina. To ćemo posaditi pa vidjet ćemo kako će to uspjeti. Opština Babušnica 25% sredstava za razvoj poljoprivrede usmerava na žene u cilju pokretanja proizvodnje i prerade voća i povrća i mleka. Lokalna samouprava Dimitrovgrad, strateška dokumenta u oblasti turizma i ruralnog razvoja, zasniva na unapređenju organske proizvodnje i snabdevanje zdravom hranom. Kroz projekat Organska zona, 10 učesnica, po 5 iz obe opštine, dobilo je plastenike. Cilj je bio i podela plastenika ženama koje su izrazile želju da se bave organskom proizvodnjom. 10 žena je dobilo tu priliku, dobilo je 10 plastenika i sad 5 su u opštinu Dimitrovgrad, 5 su u opštinu Babušnica. Mi smo ponosni da se naša organska proizvodnja proširila i na opštinu Dimitrovgrad i mislimo da će ova priča da se širi i dalje. Po ovim plastenicima planiramo da proizvodimo papriku i paradajz koje će zadruga Darove Lužnice otkupljivati i od tih proizvoda praviti gotove proizvode, ajvare, pinđure i nadalje plasirati na tržište. Jedan od ciljeva projekta bio je i uključivanje žena bugarske nacionalne manjine iz marginalizovanih grupa koje žive u ruralnim oblastima opštine Babušnica i Dimitrovgrad. Osnovni cilj iz projekta je bio da se uključe bugarske nacionalne manjine. Mi smo obuhvatili iz Babušnicu žene koje su bugarske nacionalne manjine i iz Dimitrovgrada. Jako sam zadovoljna time, zato što smo mi ovde manjinske neke grupe i što više žena da uključimo u tome, da to je neka prekogranična saradnja sa time, da neki kontakt uspostavimo sa njima. Projekat je podržala Evropska unija preko programa EU Pro, a u saradnji sa Vladom Republike Srbije. A ono što će se sutra dešavati je gradski odbor Subnora i mesno udruženje Krupac. Sutra će polaganje venaca i cveća na spomen ploču na zgradi Ribnjaka obeležiti skup skojevaca na Krupačkom vrelu. Ovaj susret počinje u 11 sati. Prodajni lanac Tehnomedije za potrošača u Pirotu ovog meseca organizuje dve akcijske ponude. Akcije su počele danas, a nekako je mart zgodan mesec upravo za to, jer ide i onaj ženski praznik 8. mart. U maloprodajnim objektima Tehnomedije centra u Pirotu počela je 8-martovska akcija od 20% sniženja na male kućne aparate i aparate za negu.
Tehnomedije centar je ovog meseca, odnosno u periodu od 2. do 8. marta pripremila popuste od 20% na male kućne aparate. Iz ponude smo izdvojili aparate za kafu, blendere, sokovnike, pegle, daske za peglanje, mašine za šivenje, aparate za ulepšavanje naših dama, to su fenovi, prese za kosu i Figaro. Akcija će trajati od 2. do 8. marta i imate 20% popusta na ove artikle. Druga akcijska ponuda trajeće do 16. marta. Ovde bih izdvojila posebnu akciju koja se odnosi na 15% popusta za sve modele mašina za pranje posuđa i za sve modele Vivaxovih televizora. Kupci mogu da obave kupovinu samo uz ličnu kartu do 24 rate bez kamate kod nas. Putem naše online prodavnice na sajtu Tehnomedija centra www.tehnomedija.rs kupci mogu naravno videti i druge aparate koje nemamo samo u maloprodaji, već celokupnu ponudu i poručiti preko sajta. Podsjetimo, Tehnomedija centar ima dva maloprodajna objekta u Pirotu, u ulici Srpskih vladara bez broja u aneksu hotela Analux i u Dragoševoj ulici broj 1. U Srbiji uspešno posluje od 2001. godine, a svoje prodajne objekte ima u svim većim centrima. Prelazimo na sportske teme i naravno ovo je odličan uvod za ono što vas očekuje svakog ponedeljka od 21 sata, a to je novo izdanje emisije Sportsko srce. Počinjemo sa fudbalom i Radničkim na otvaranju prolećnog dela prvenstva prve lige. Radnički je u subotu poražen u Pirotu od jesenjeg prvaka ekipe Grafičar rezultatom 3:0. Na startu prolećnog dela sezone Prve lige Srbije u Pirotu je Radnički poražen od Grafičara 0-3. Ko nije gledao utakmicu, može da pomisli da su gosti u potpunosti nadigrali Bele. Nije tako bilo, ali se mora reći da su mladi fudbaleri iz Zvezdine filijale zasluženo pobedili u Pirotu. Ono što je sigurno, i jedni i drugi su ostali dužni navijačima. Od derbija se očekivalo više. Gosti su bolje otvorili utakmicu, iz prve prave prilike u 15. minutu došli u vođstvo strelac Marong. Po oceni sudija, lopta je celim obimom prešla gol liniju. Posle 20. minuta Radnički preuzima inicijativu. U 33. minutu udarac Spasića brani Savić. 4 minuta kasnije, lepa akcija, Vusljanin, Nikčević, Šarić šutira preko gola. Gosti, predvođeni sjajnim kapitenom i komandantom odbrane Erakovićem, u nastavku su umešno čuvali vođstvo. U 60. minutu beležimo šut Šarića pored gola. 3 minuta kasnije, poluvolej Vusljanina, Eraković je lopta pogodila u ruku, a sudija Srećković pokazao na belu tačku. Međutim, Radnički nije iskoristio najbolju priliku na utakmici. Udarac Spasića zaustavio je Savić, a u nastavku akcije Edoa nije pogodio prazan gol. Za te promaše Beli su surovo kažnjeni. Sve je nagovešteno šansom Krstovića u 70. minutu. Isti igrač je 3 minuta kasnije sa Vlado Stojanovića. U 86. minutu kontranapad iz udžbenika golom je završio Cvetković za konačnih Radnički Pirot Grafičar 0-3. Rezultat govori da smo mi jako ubedljivo pobedili, no ja mislim da je utakmica bila malo drugačija, da je bila jako zahtevna i eto negdje taj vjerojatno penal i psihološki moment odlučio da mi odemo mirni u završnicu. Mislim da smo nakon tog penala otišli mirni u završnicu, pogotovo činili smo da smo dali taj drugi gol koji nas je uveliko odveo ka pobjedi. Prvo bih čestitao mom dragom kolegi pobedu, zaslužena. To je ekipa koja je bila jesenji prvak i koja nije to slučajno ostvarila. To je jaka selekcija koja ozbiljno trenira i koja je do sada u prvenstvu najviše pokazala. Nismo očigledno na nivou iz jesenjeg dela, ali ja verujem da ćemo uskoro biti. Ja nisam niti zabrinut, niti imam neki osjećaj da trebam da se izvinjavam zbog današnje predstave. Momci su danas pokazali ono što su imali, dali su sve što su imali danas
u ovoj utakmici i ja ću ih i dalje podržavati i verovaću u njih. U narednom kolu Pirotski Radnički igra u Novom Pazaru sa istoimenom ekipom. I košarkaši su poraženi. U 20. kolu druge lige košarkaši Pirota doživjeli su prvi poraz na svom terenu u ovoj sezoni. Spartak i Subotica je pobedio. Rezultat 80-78. U 20. kolu druge muške lige košarkaši Pirota doživjeli su prvi poraz u Halikeju u ovom prvenstvu. U utakmici puno i preokreta Spartak i Subotice pobedio s 80-78. Pre svega zahvaljujući sjajnom tandemu Krstanović-Barna. Košarkaški klub Pirot je bolje ušao u utakmicu, ima u prvoj četvrtini 12 poena prednosti. Međutim, u naredne dve deonice, gosti su napravili preokret i stigli do dvocifrene prednosti. Posle 30 minuta, Spartak je vodio 66-58. U poslednju četvrtinu izabranici Marka Spasića ušli su furiozno, serijom od 7-0 i bilo je jasno da nas čeka neizvesna završnica. Sa samo 6 igrača u rotaciji, gosti su ipak došli do pobede. Krstanović je postigao 27, a Barna poen manje. Pirot je imao svoju šansu. U poslednjem napadu, Matović je šutirao za pobedu, ali nije pogodio trojku, pa je ostalo KK Pirot Spartak 78-80. Znali smo sve mane i kvalitete ekipe Pirota. Možda su i oni malo, ajde da kažem onako realno, ušli olako u ovu utakmicu misleći da će to onako olako pobediti. Međutim, mi smo u nekoj uzlaznoj formi, evo, ovo nam je već peta pobjeda od početka ovog drugog dela, tako da, šta reći, sve čestitke mojim igračima, dali su sve od sebe, videli ste moju klupu, dva igrača imam na klupi, znači ovo je mali jedan pet faulova, bez jedne izmene igramo, momci igraju 40 minuta, ginu i stvarno samo pohvale i sve najbolje. Mi smo danas imali utakmicu gde smo dobro otvorili, prespavali dve četvrtine, bili dosta loši, pre svega u defanzivnom skoku, uzimali su nam mnoge lopte koje nisu trebali. Nismo mogli da zustavimo, ispalo da nismo mogli da zustavimo, dva igrača sa double-double učinikom, Krstanović i Barne, koji su odigrali kako znaju i umeju. Barna fenomenalno predvodio i na poziciji playmakera, to njemu nije matična pozicija, ali fenomenalno odigrao i na toj poziciji, iznenadio nas je i da kažem na kraju u egalu, možda smo mogli malo da budemo pametni i da odvedemo ovu utakmicu u našu korist. I pored ovog poraza, košarkaški klub Pirot je i dalje na trećem mestu sa skorom 14-6. U narednom kolu košarkaši Pirota igraju u Žitištu sa ekipom Sveti Đorđe. Međutim, ovo nisu jedini sportski događaji koji su obeležili vikend. Tu je peti Alekov memorijal, rukometni turnir i svetosavski turnir u sportskoj gimnastici. Sledi naša redovna rubrika Sportski vikend. Pričamo i o karate, o futsalu, košarci i snowboardu. U Salzburgu, Austriji, minulog vikenda održan je treći turnir karate premier ligi u ovoj godini. Piroćanac Uroš Mijalković u kategoriji do 84 kg u prvom kolu savladao Berata Jakupija iz Severne Makedonije sa 1-0. U drugom kolu je poražen od Austrijanca Rettenbachera sa 4-1. U 15. kolu prve regionalne lige Jug B košarkašice gimnazijalca savladale su u hali K ekipu Trstenika sa 70-67. Kadetkinje gimnazijalac Tigra poražene su u Beogradu od Partizana sa 71-60. Rukometaši Vlasotinca pobednici su petog Alekovog memorijala, turnira koji se organizuju u čast pokojnog Nebojša Aleksića Aleka, pošto su pobedili u obe utakmice na turniru. Drugo mesto pripalo je omladinskom rukometnom klubu Pirot, a treće ekipi Arif Knjaz iz Knjaževca. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Dimitrije Cvetković, a najbolji golman je Aleksandar Jelić, obojica iz omladinskog rukometnog kluba Pirot. Najbolji strelac turnira je Nikola Kočić iz Vlasotinca. U 12. kolu treće ligi istok u futsalu, futsal klub Pirgos je u Zaječaru savladao Timok sa 6-4, dok je klub malog futbola Pirot u Halikej savladao Prokuplje sa 5-0. U organizaciji gimnastičkog kluba Soko 2011. pod pokroviteljstvom grada Pirota, juče u Halikej održan tradicionalni svetosavski turnir u sportskoj gimnastici. Učestvovalo je više od 90 takmičara. Apsolutni pobednici su Milica Golubović u ženskoj i Nemanja Manić u muškoj konkurenciji.
Na prvenstvu Centralne Srbije u streljaštvu u disciplini standardna vazdušna puška koja je održana u Nišu, Svetomir Jončić iz streljačke družine Lukanjac osvojio je zlatnu medalju u konkurenciji mlađih juniora, dok je ženska kadetska ekipa Lukanjca u sastavu Aleksandra Nikolov, Lana Popović i Jovana Manić osvojila bronzanu medalju. Na prvenstvu Srbije u snowboardu koje je održano na Koponiku, članovi ski i snowboard kluba Stara planina osvojili su 16 medalja, 10 zlatnih i 6 srebrnih. Najuspešniji su bili Ilija Pešić i Dina Panić sa po 4 zlatne medalje. Naravno, ovim i svim ostalim važnim sportskim informacijama više detalja saznaćete večeras u novom izdanju emisije Sportsko srce, koju emitujemo u 21 sat. Još jednom podsjećanje na vest s početka emisije. Pirotu za mere populacione politike ove godine 4,5 miliona dinara, tačnije 3 miliona 895 hiljada biće učešće ministarstva, 605 hiljada učešće grada za kupovinu najmodernijeg 4D ultrazvučnog aparata za potrebe dijagnostike doma zdravlja. Zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Paneotović danas je u Palati Srbije potpisao ovaj ugovor. Mi smo nedavno upravo u studiju regionalne televizije Pirot sa Slavicom Đukić-Dejanović govorili upravo o ovoj temi. 650 miliona izdvaja vlada za mere populacione politike. Ja vas podsjećam da je upravo iz nekakvih, da kažemo, iz istih sredstava, iz sličnog javnog poziva za minulu godinu i opremljen, tačnije dograđen, vrtić Prvomajski cvet koji je nedavno ministarka Đukić-Dejanović otvorila u Pirotu. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot kako biste bili dobro informisani. Prijatno veče i naravno prošetajte pred dnevnik. Prijatno.